Veliki broj zvanica, članova i simpatizera Srpske napredne stranke prisustvovao je danas otvaranju novih stranačkih prostorija opštinskog odbora u ulici Vojvode Stepe u centru Bogatića. Cilj otvaranja novih stranačkih prostorija Srpske napredne stranke opštinskog odbora Bogatić je taj da se što više stranka približi građanima. U ovim prostorijama ćemo moći svakodnevno da primamo građane opštine Bogatić, da ih saslušamo kao najveća stranka, najjača stranka i najodgovornija stranka na teritoriji opštine Bogatić je Srpska napredna stranka, tako da ćemo se mi tako i ponašati prema građanima, primat ćemo ih ovdje u naše prostorije, saslušati koji su njihovi problemi i truditi se da preko lokalnih i republičkih institucija rešavamo probleme naših građana. Osvrnuo bi se i na budžet za 2019. godinu koju je Srpska napredna stranka i podržala. On će nam doneti i sekundarnu kanalizacionu mrežu u opštini Bogatić, što je i glavni preduslov za dovođenje svakog ozbiljnijeg investitora. Moram da napomenem da je opština Bogatić jedna od retkih opština u Srbiji koja nema kanalizaciju i mi moramo raditi na tome da je što pre dovedemo. Opština Bogatić je nerazvijena opština i na toj listi je nerazvijenih opština, tako da sa ovom kanalizacijom i projektima u 2019. godini što planiramo, nadamo se da ćemo uspeti da opštinu Bogatić pretvorimo u ozbiljnu opštinu i razvijenu opštinu za sve građane, što naši Mačvani zaslužuju da žive u razvijenoj i modernoj opštini. Skoro smo poslali pismo i našem predsedniku Aleksandru Vučiću, kao i premijerki Ani Brnabić, da opštinu Bogatić uvrsti u banjsko područje, jer geotermalni potencijal s kojim opština Bogatić raspolaže, mi moramo da ga iskoristimo, da nam to bude lokomotiva za naš razvoj opštine. Trenutno pregovaramo sa neka dva ozbiljna investitora koja bi ulagali u opštinu Bogatić da naprave veliki kompleks hotela i spa centra. Tako da samo bih još jednom rekao da smo ove prostorije otvorili za sve građane, da još jednom da pozovem sve građane da mogu da dođu ovde, da nam kažu svoje probleme i da mi rešavamo njihove probleme. Suština politike jeste Srpske napredne stranke rešavanje problema građana. Ovom prilikom bih se isto hteo bih da poželim svim gledalcima srećne predstojeće praznike, puno zdravlja, sreće i ljubavi. I naravno puno pobeda.